Tako Al-Hakim bilježi hadis od Ebu Hurere da je poslanik Al-Islam rekao: moć je umeti zadesti bolesti prijašnjih naroda. Popitan se ashabi, ja Rasulullah, koje su to bolesti prijašnjih naroda? Da što kare Allahu poslanik Al-Islam, nemoral i oholost, gomilanje i oholenje dunjalukom, međusobna mržnja, međusobna mržnja i zavis koja će doći do toga kulminirati da će se međusobno svađati i ubijati. Subhanallah. Pogledajte umeta. Pogledajte muslimana. Gdje je pravda? U hadis kuciju kod mama muslima stoji da je uzvišeni Allah Đelešanu kazao: o robovi moji, ja sam sebi zabranio zulm, nepravdu i nasilje. I vama ga zabranjujem, pa nemojte jedni drugima činiti zulm i nepravdu i nasilje. Braćo moje, hoćemo džennet. Hoćemo, evo malo prije smo dovoljni Allah. Allah, spoji nas u džennetu kod sebe. A imamo u svojim srcima tegobe spram brata muslimana. Nerešenih problema spram brata muslimana. Lošeg mišljenja prema bratu muslimanu. Rješimo ih, braćo i sestre, prije sudnjeg dana, prije kabura i odlaska na drugi svijet.